Nelegalna eksploatacija šljunka je zaustavljena, a sanacija korita Morače pospješit će stanje na izvorištu Bolje Sestre i poboljšati vodosnabdijevanje na Primorju, saopštila je resorna ministarka u tehničkom mandatu Ana Novaković-Đurović. Dodaje da bi izgradnja brane na toj rijeci trebalo da bude završena do 15. septembra. Nelegalna eksploatacija šljunka negativno je uticala na stanje korita rijeke Morače i njen tok, istakla je Novaković-Đurović. Izgradnja brana i nasipa može da pospješi stanje na vodoizvorištu i time posljedično naravno da poboljša vodosnabdijevanje na Crnogorskom primorju. Mi očekujemo do 15. septembra da se ovi radovi završe kad je u pitanju izgradnja brane, tada ćemo izaći i sa egzaktnim podacima šta nam je izgradnja brane pokazala, obzirom da ulazne podatke već imamo i možemo onda da nastavimo projekat o kojem je govorio i gospodin Lakušić. To je, da kažem, dugogodišnji projekat sanacije korita rijeke Morače, ali mi već i obezbjeđujemo sredstva i vrlo aktivno radimo na daljim aktivnostima u tom pravcu. Iz resornog ministarstva poručuju da je povećana izdašnost vodoizvorišta Bolje Sestre, što će, kako dodaju, uticati na BDP države. Sa nekih 700 litara u sekundu došli smo do 1000 litara u sekundu. Ja se nadam da će posle ovih radova koje ovdje vidite i posle ovih ulaganja koje Ministarstvo ekologije se potrudilo, da ćemo imati 1200-1300 litara u sekundu. Poručuju da će u saradnji sa regionalnim vodovodom rezultati budu ubrzo vidljivi.